Tio, Filipe i Slobodan Sioda, dovoljno ti ovo. I vidjet ćeš, ovdje se sve vidi ove taktice gdje su bila jedra. Kad to snimiš, evo ti ovdje i Slobodan. Znači, to je još bolje nego ono pojedinačna ćelija. Pogledajte vas troje tamo šta ima i to je to. Novi. Vi ste poslali na onom, kad je već 30-29. Da, treba da se uči ona lekcija na 119. Da, ali nisu oni odgovarali neke tegovi. Ko je naučio da to staraš? Jesi li ti li to uspeo? Da. Evo sad idi tamo ono i...